Kamioni, mašine za asfalt, valjci i radnici koji užurbano završavaju kružni tok, slika je koja se danas može vidjeti na gradilištu na uglu ulica Podunavskog partizanskog odreda i Vuka Karadžića u Staroj Pazovi. Predviđeno je bilo da radovi nešto kraće traju, ali je zbog negodovanja pojedinih stanovnika koji stanuju u blizini raskrsnice rađeno njeno preprojektovanje, te se raskrsnica uskoro završava, kaže predsjednik opštine Đorđe Radinović, koji je obišao završetak radova. Ova situacija koja se ovdje dešavala se zadržala i eto, ušli smo u zimu, nažalost, ali imali smo tehnički problema sa projektom s kojim građani nisu bili zadovoljni. Priču već znamo, promijenili smo projekat i sad evo, koristimo dva dana bar da se završi ovaj deo prve faze, odnosno izgradnja tog kružnog toka. Investitor je dužan da obezbedi svakom domaćinstvu ulazak u svoje domaćinstvo. Tako da će to sve biti rešeno i to izuzetno kvalitetno, odnosno onako kako se to danas rešava u savremenim zemljama. Tako da ovi vidovi raskrsnice su najmoderniji, najbezbedniji, najpraktičniji koje možemo vidjeti u svim evropskim zemljama. Raskrsnica je deo celine buduće saobraćajnice koja spaja Staru Pazovu sa autoputem Beograd-Budimpešta i dalje se pruža ka Starim Banovcima, a koja podrazumeva potpunu rekonstrukciju jedne od najvećih ulica u Staroj Pazovi, izgradnju tri kružna toka i rekonstrukciju dve trake prilaznog puta. U stvari, pitanje je, vidjet ćemo kako će vremenski uslovi, da li ćemo ovo konzervirati i stvoriti uslove da se kreće glavnom ulicom do negde prvih lepih prolećnih dana ili februara, ili ćemo nastaviti da radimo i celu zimu, što stvara dodatni problem oko frekvencije saobraćaja. Ali u svakom slučaju jako brzo će ovo sve biti završeno. Potrebno je nekih 10, 12 do 15 dana najduže radnih da kompletna ova raskrsnica bude završena. Sa završetkom raskrsnice normalizovaće se saobraćaj kroz ulicu Vuka Karadžića, a okolne ulice će se konačno rasteretiti velikog broja vozila koja su ovih meseci prolazila kroz njih.